Radi se i u Prijepolju, u Velikoj Župi, za samohranu majku Belmu i njeno troje djece, od kojih je posebno mjesto u svim srcima zauzeo najmlađi sin Kadir. Hvala Allahu Dželešanu i ovdje u Prijepolju kod Belme Čuturić. Danas se postavlja crep. Za vrlo kratak period će biti kovolda i završeno. Ja s ovom prilikom zahvaljujem donatorima koji su do sada učestvovali na naš poziv. Zahvaljujem se i Ferhanu Sejdoviću koji je donirao crijep za ovu porodicu. Molim Allah drago da nagradi njega i njegovu porodicu, kao i sve one koji su učestvovali, davali, pomagali. Evo već spoljni ili grubi radovi se završavaju. Treba još, Boga mi, dosta unutrašnji radovi, struja, voda, kupatilo, kuhinja, malterisanje i sve ostalo. Zato vas pozivam još jednom da uzmemo učešće i da, ko Bog da, zajednički završimo ovu hajrli akciju. Zajednički pa do Ramazana i Belmu s djecom da uselimo u novi dom. I svaka priča hajrata nije samo posebna po tome što se između ostalog i kuća pravi, već što sve više upoznajemo jedni druge. I njih smo upoznali, zato se i borimo da nema zabrinutosti i straha u Belminim, ni suza u Kadirovim očima. Jesi ono bio na takmičenju? Kako je bilo? Pa dobro, sve čašće. Treće? Maša, evo danas se kuće pokriva, jesi mi sretan? Da. A? Jesam. Uskoro će biti fina soba za tebe. A? Da. Dobro, evo mi smo danas došli još jednom da te posjetim. Mi ćemo sada idemo, ovoga. Još unutra kad budu radovi, vidjet ćemo opet da dođemo da pomognemo. Allah mane, sad pa se vidimo. Ajde. Belma, Allah mane, pa se kubo da vidimo. Hajde, Allah mane.